Kada su u pitanju povrede na radu, nemoguće je generalisati djelatnosti kod kojih su najčešće. Povrede na radu se dešavaju i na gradilištima, i u školama i zdravstvenim ustanovama. Međutim, kako tvrde iz kantonalne uprave za inspekcijske poslove, povrede su najčešće uglavnom na radnim mjestima koja zahtijevaju posebne uslove. Radi se o radnim mjestima sa posebnim uslovima rada o kojima inspektori zaštite na radu, znači tokom redovnih kontrola, malo više posvećuju pažnje tome u odnosu na ostalo da se ne bi te povrede, odnosno djeluju preventivno kako ne bi došlo do tih povreda. Odredbe zakona o zaštiti na radu su, kako kažu iz kantonalnih inspekcija, zaista dobre. Međutim, kako ističe Petrović, obzirom da nije bilo izmjena zakona od 1990. godine, kaznene odredbe su minimalne, izražene u dinarima. Većina poslodavaca, prema njenim riječima, ne primjenjuju odredbe zakona o zaštiti na radu. Apeliram i na zaposlenike, a i na poslodavce da se ipak što mogu više pridržavaju odredbi zakona o zaštiti na radu, s obzirom da on stvarno reguliše dobro materiju. Prema zakonu o zaštiti na radu, kao i prema zakonu o inspekcijama Tuzlanskog kantona, obaveza je poslodavca da odmah po saznanju da je došlo do povrede na bilo koji način obavijeste kantonalnu inspekciju. U slučaju da poslodavac ne prijavi povredu na radu iz kantonalne uprave za inspekcijske poslove, dodaju da postoje sankcije te da se izriču prekršajni nalozi.